U prvom kvartalu sanitarni inspektori su izvršili 363 pregleda. Gledano po mesecima, u januaru mesecu smo gledali ugostiteljstvo, odnosno konkretnije kafiće, pošto smo kafane pregledavali decembra i početkom januara, onda smo nastavili sa kafićima. Zatim apoteke, gdje je akcenat bio na kontroli dečje hrane, i zdravstvo, opšta bolnica, odeljenja sa povećanim rizikom. U februaru mjesecu smo pregledali sve kuhinje, kako kuhinje vrtića, kuhinje škola, kuhinje kolektivne ishrane, bolničku kuhinju, kuhinje socijalne zaštite i cateringe. Zatim smo kontrolisali zdravstvo, odnosno van bolničke u planu mreže objekte i privatne stomatologije. U martu mjesecu smo kontrolisali škole i predškolske ustanove, zatim objekte za negu lica i tela, konkretno one koji imaju solarijume, i prodavnice pred kraj mjeseca sa akcentom na kontrole prehrambene boje za farbanje jaja, odnosno da li imaju ateste o zdravstvenoj ispravnosti. To je što se tiče rada za ova tri mjeseca, a htjela bi da skrenem pažnju na jednu prijavu koju smo imali u toku mjeseca marta, koja je bila i aktuelna i na televiziji i na radiju, pa da kažem kako je u stvari ona završena. To je u stvari prijava Stanković Đorđe iz sela Kostur, koji se žalio na mnogo stvari, a između ostalog i kontrolu kvaliteta vode za piće u selu Kostur. On je uradio sam na svoju inicijativu dve analize koje su bile neispravne. S obzirom na tu njegovu inicijativu, odnosno zahtev, ja sam obavila razgovor sa predstavnikom opštine Pirot, Milanom Petrovićem, i zatim sam pozvala Sretena Manića, predsjednika mesne zajednice tog sela. S obzirom na to da grad upravlja seoskim vodovodima i on ih u stvari prepustio mesnim zajednicama. Zatim, znači, posle obavljenog razgovora mi smo zaključili da mesna zajednica kao odgovorno lice koje upravlja vodovodom treba da podnese zahtjev da se urade analize. Tako da je zavod uradio dve analize, nove, i analize su pokazale zdravstvenu ispravnost. Zbog čega su prve analize bile neispravne? Ustanovilo se da hlorinator koji oni imaju je bio verovatno začepljen, jer ta slavina gdje se pušta hlor se vremenom začepi, i to je izgleda bilo uzrok tog kvara. Znači, posle otklanjanja tog kvara, analize su ispravne, voda je, može da se koristi za piće. Predsjednik mesne zajednice je sklopio ugovor sa Zavodom za javno zdravlje, tako da će se u buduće redovno, odnosno tri puta godišnje po njihovom dogovoru, raditi analize vode za piće. Ugovor postoji sa osobom koja je zadužena za kontrolu, odnosno za hlorisanje i za održavanje tog vodovoda, tako da to je ono što je urađeno po prijavi.